Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić kaže da bi prisustvovao paradi u svakoj državi koja želi da na taj način simbolično pokaže kako ratova, a posebno rata takvih razmera kao što je bio Drugi svjetski rat, više nikada ne treba da bude. Nikolić je zajedno sa suprugom Dragicom bio među zvanicama na velikoj vojnoj paradi kojom je obeleženo 70 godina od završetka Drugog svjetskog rata. Prisustvovao sam obeležavanju u Moskvi i u Pekingu. Mislim da kada se pripremi obeležavanje jedne takve tragedije, u tome treba da učestvuju i oni koji su bili na jednoj i oni koji su bili na drugoj strani, rekao je Nikolić u intervjuu kineskoj novinskoj agenciji Xinhua, prenosi Tanjuk. Premijer Aleksandar Vučić konstatovao je danas da sve zemlje Evropske unije na ovaj ili onaj način zatvaraju svoje granice za migrante, za razliku od Srbije koja to ne čini, te je poručio da je neophodno da Evropska unija predloži sveobuhvatno rješenje za taj problem. Ovo tim pre ukazao je jer posle 15. septembra Mađarska donosi zakon kojim će zatvorskom kaznom od 5 godina kažnjavati ilegalan prelazak preko granice. Šta je to što mi treba da uradimo? Želimo da se ponašamo evropski, da damo svoj doprinos i preuzmemo svoj deo odgovornosti. Mi ne bežimo od te odgovornosti, ali Evropska unija mora da nam kaže šta su naše obaveze, rekao je Vučić nakon obilaska prihvatnog centra za migrante u Kanjiži, gde je boravio sa ministarkom za evropske integracije Nemačke pokrajine Bavarske Beato Merk. U Skupštinskoj sali opštine Stara Pazova danas su svečano uručeni ugovori svim preduzetnicima koji su ispunili kriterijume javnog konkursa opštine Stara Pazova. Ove godine bespovratna sredstva u iznosu od 50.000 dinara dobila su 42 preduzetnika kojima je ugovore uručio predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Ciljevi finansiranja su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa, proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, smanjenje troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala. Svečanom uručenju ugovora prisustvovali su i pomoćnik predsjednika opštine za ekonomski razvoj i strateški marketing, koji je ujedno i predsjednik komisije za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica Goran Savić, kao i načelnica odeljenja za privredu Suzana Ilić. Poreska uprava Republike Srbije u avgustu je naplatila 60 milijardi i 517 miliona dinara poreza, čime je nadmašila planirani indeks naplate i on iznosi 108,7%. U informaciji objavljenoj na sajtu uprave, to je najveća naplata poreza od početka tekuće godine, iznos je za nepunih 5 milijardi veći od plana, a rezultat je poboljšane naplate poreza na dohodak, poreza na dodatu vrednost, odnosno PDV-a, ali i naplate akciza. Direktorka Poreske uprave Dragana Marković je izjavila da je jedino porez na dobit preduzeća realizovan u približno planiranom iznosu. Iz uporednih podataka objavljenih na sajtu se vidi da je u avgustu ove, u odnosu na avgust prošle godine, naplata poreza veća za 11,1 milijardu dinara ili čak 22%. Na autoputu E75 Novi Sad-Beograd do 15. novembra izmenjen je režim saobraćaja zbog radova na naplatnoj stanici Stara Pazova. Tokom ovih radova naplatna stanica Stara Pazova radi smanjenim kapacitetom i u funkciji je 7 kanala. Javno preduzeće Putevi Srbije i Sektor za naplatu putarine u toku 2015. godine na naplatnoj stanici Stara Pazova vrši građevinske radove. Proširena je naplatna stanica za dve trake, a vrši se i kompletna zamena postojećeg asfaltnog kolovoza betonskim kolovozom. Zbog ovih radova, a i zbog završetka letnje sezone, zadržavanja vozila su do 10 minuta. Iz Puteva Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da budu strpljivi, poštuju postojeću saobraćajnu signalizaciju, kao i da na delu autoputa gdje se izvode radovi voze oprezno. U susret 25. likovnoj koloni Cosmic Art Ljubiša Marić, koja će se održati od 4. do 8. septembra u Vojki, na današnjoj konferenciji za štampu predstavljen je petodnevni program ove jubilarne manifestacije. Na istorijat kolonije, koja je prvi put održana u septembru 1991. godine i na njenog osnivača Ljubišu Marića, podsjetila je Anđelka Mali. Članica organizacionog programa za ovaj jubilarni saziv pozvano je simbolično 25 umetnika, rekao je Milan Đurić, član organizacionog odbora i umetnik, dok je Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka i organizacionog odbora, istakao da je manifestaciju finansijski podržala opština Stara Pazova kao i brojni sponzori.
Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u treće kolo otvorenog prvenstva Sjedinjenih Američkih Država u Njujorku, pošto je jutros za nešto više od sat i po vremena savladao Austrijanca Andreasa Haidera Maurera sa 6-4, 6-1, 6-2. Protivnik Đoković u meču za plasman u osminu finala poslednjeg Grand Slam turnira sezone biće Italijan Andrea Seppi, koji je pobedio Teimuraza Gabašvilija iz Rusije sa 3-6, 6-3, 7-6, 6-1. Vreme će sutra biti sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umeren jugozapadni vetar do kraja dana u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 20, a najviša dnevna 32 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program.